Draga braći i sestre, kako je teško u ovome svetu živeti slep i ne videti svetlosti. Kako se čovjek osjeća bespomoćnim kada nema vid. A posebno ono vreme bilo je teško što slepi ljudi su bili i pod osudom društva, osudom zajednice, da su eto slepi zbog nekih teških grehova. Pa se čuje i kod apostola u jednom slučaju kada je jednog drugog slepog iscelio, kaže, ko sagreši, te se rodi slep. Zaista se bolest gledala samo kroz greh, kroz posljedicu greha. I onda zamislite te slepe ljude koji su živeli i koji su se patili čitav život i zavisili od drugih i bili drugima na teret i osjećali se čitav život kao neki nepotrebni ljudi, a pritom osjećajući i tu porugu od ljudi, često i prezrenje, da su eto slepi zbog svojih grehova. Dubine skrušenja su i smirenosti doživeli. U takvim uslovima ne klonuti duhom i ne roptati na Boga. I nigde se ni trunka u njima ne vidi da oni gunđaju, da oni ropću, zašto meni Bože ovako, zašto meni onako, nego eto, čuli su da prolazi taj prorok Isus, kako su ga tada doživljavali. Njima lekari nisu mogli pomoći, ako iko može pomoći na ovome svetu, to je Bog. Posebno u takvoj jednoj bolesti kao što je slepilo. I prilaze skrušeno i vapiju, pomiluj nas, sine Davidov. A pomilovanje se daje prestupnicima zakona. Znači, oni i pristupaju Hristu kao prestupnici, kao grešnici, smireno, skrušeno, bez trunke gordosti, bez trunke gunđanja i roptanja, oni prilaze sa velikom verom i velikom nadom. A nije bolest uvek samo zbog greha. Razni su uzroci bolesti, a jedan divan uzrok bolesti o kojem Gospod govori, kaže da se jave dela Božja na njemu. E, i ovde je bila i ta prilika da se jave dela Božija. Da se jave dela, da se jasno prepozna da to nijedan čovek ne može da učini. Koji je čovek iscelio slepca? I oni su išli za njim i stalno molili, preklinjali, vapili, pomiluj nas, sine Davidov. A sinom Davidovim se pohvalno obraćalo onome kome hoćemo učiniti čast. Pa su i neki proroci i carevi nazivali sine Davidov. A Isus i jeste i po telu potomak od cara Davida. I oni iako su govorili u onom pohvalnom, ispovedili su i ono što jeste, on jeste zaista bio po telu i sin tog cara Davida. I kaže on njima, kad su ušli u kuću, verujete li da to mogu da učinim? I oni govore da veruju. Nije ih iscelio negde napolju gde je bilo mnoštvo sveta, da mnogi vide to čudo. Ne, nego nije hteo pohval od ljudi. Nego kad su ušli u kuću, kad samo mali broj i to onih najbliskijih ljudi gleda,
Onda ih pita licem k licu, verujete li da to mogu učiniti? Da, gospode. I dotiče se svojim rukama njihovih očiju i daje im vid. I prvo što u svom životu ugledaju, prvo što su oči njihove videle, videle su najlepše kod sinova ljudskih, videle su Sina Božijeg. Nekada je Gospod samo rečju rečio, i reče bi, a nekada i rečju i dodirom, a nekada samo dodirom, a nekada i drugačije. To su putevi Božijeg promisla i kad će i kako će Gospod učiniti čudo i izliti svoju milost. I kaže im da idu i da nikom ne kazuju šta im je učinio. Zašto to Gospod govori? Iz više razloga. S jedne strane on pokazuje da njemu ne treba slava od ljudi. Kako možete biti istiniti vi koji tražite slavu jedni od drugih, a slavu koju od jedinog istinitog Boga ne ištete? To je misao kojom svi mi hrišćani treba da se preispitujemo. Stalno su zamke i stalno đavo pokušava da nas ulovi u slavoljublje, u sujetu, u ispraznu slavu od ljudi. Da se smirimo, ako hoćemo da budemo istiniti, da ne tražimo da nas drugi hvale, da ne tražimo da nas drugi slave. Ne tražimo slavu sebi, nego tražimo slavu Bogu. I on kaže, idite nikom ne pričajte. Ali osjećaj blagodarnosti, zahvalnosti za tako jedno veliko dobro koje je Bog njima učinio, dao im je vid da gledaju, da vide ovaj prelepi svet koji je Bog stvorio, da vide ove ljude divne koje je Bog stvorio. Bili su preradosni, oni nisu mogli da ispune tu Hristovu zapovest da ga ne objavljuju. Prosto iz dobrote srca, iz osjećaja blagodarnosti išli su i hvalili ga kako im je dobro učinio. A s druge strane nisu se ni ogrešili što nisu ispunili, jer razglašavanjem tog čuda Božijeg oni nisu naštetili Evanđelju Hristovom. A zašto Gospod još kaže idite i ne govorite šta sam vam učinio? I upravo ono sledeće što se desilo, što čitamo u ovom evanđelju, doveli su mu jednoga čoveka koji je bio posednut zlim duhom. Jer čovek je biće koje može u sebe da smesti i Boga, ali u čoveka može da uđe i đavo. Tajanstveno je biće čoveka. I ovaj čovek je zaista bio pod vlast zlih duhova. Toliko da mu je i jezik bio zavezan, kako kažu, ne bukvalno, nego nije mogao da govori. Biće po liku Božijem stvoreno, ne može da slavi Tvorca. I to je jako mučno. A tek kako je mučno kada su čoveka useli taj nečisti duh. A on može da se useli samo zaista kada je i način života koji čovjek živi nečist. Kada čovjek živi veoma grešno, kada ne živi u saglasnosti sa Božim zakonom, onda đavo zadobija vlast nad čovjekom. I ovaj mučenik je to potpo pod vlast demona, ali ljubav bližnjih i ono sažaljenje koje ljudi imaju, mi pomažemo jedni drugima, pa eto, njegovi bližnji su pomogli njemu, dovevši ga pred Hrista. I Hristos izgoni demona. Narod se zadivio, to je bilo veličanstveno, divno čudo. Ko je imao vlast, ko ima vlast nad demonima? Sve čudo za čudom. A eto, zavisi kako je naše srce,
kako je raspoloženje našeg srca. Ako je dobro raspoloženje našeg srca, istina je onda nama bliska. I mi prepoznajemo delo Božije i hvalimo Boga i divimo mu se. Kao je to taj jednostavan narod koji je u prostoti, u dobroti svoga srca, kad su videli to čudo, oni su se zadivili i počeli da slave Tvorca. Eto kako je poslao svog ugodnika među njih, kako Bog njih pohodi, kako eto oslobađa ih sveze demonske. A vidite drugo nastrojenje srca koje su imali fariseji, koji su zlobu gajili u sebi, mržnju. Oni optužuju da to nije učinjeno uz pomoć Boga, nego da je to učinjeno uz pomoć nečistih sila, knezova demonskih. I na taj način oni prikazuju Hrista kao jednog zlog čoveka, kao jednog prevaranta. Nisu prepoznali volju Božiju, nisu prepoznali dobrotu Božiju, da ih Bog pohodi. Zaslepila ih je mržnja. Vidimo, znači, dve vrste slepaca. Slepci koji su bili po telu, ali imali skrušenost, imali veru, imali nadu i nisu roptali, trpeljivo su nosili svoju nevolju. I vidimo jedne druge slepce koji su oči imali, ali su slepi bili od mržnje. I ono što je božansko, pripisivali su demonskom. I na taj način su oni pohvalili ni manje ni više nego na Svetoga Duha. A to je greh neoprostiv. I eto, Gospod nama pokazuje i kroz ovo što je činio i rečju svojom i dodirom i razvezuje reč, izgoni demone, da mi više um saberemo na reči Božije. Jer tu one su nosioci istine, osvećenja. Te reči Božije osvećuju naš um. I da naša vera upravo iz reči Božijih izvire. Da mi oduševljeni tom istinom koja nam se propoveda i koja nam se govori, da ona bude uzrok naše vere. A ne gledanje na čuda koje se dešavaju. Iako čuda prate veru. Ali kaže jedan od mudraca, kaže, čudo je dete vere, a nije vera dete čuda. Znači, čuda treba da budu posljedica naše vere, ali naša vera ne treba da bude posljedica čuda. Jer Bog je nas stvorio kao slobodna bića i On hoće da uslobodi volje, mi prepoznamo istinu i da se obratimo njemu. Eto, draga braći i sestre, preispitujemo sebe u ovim našim životima. Da ne budemo kao ovi fariseji koji su izučavali reč Božiju, koji su imali vid i čitali zakon Božji, čitali Mojsije i proroke i sve. I opet, zbog zavisti, zbog mržnje, oslepilo srce njihovo. I oslepili su da vide istinu i otuđili su se od Boga. Da sebe preispitujemo, da se i nama nekad, da nas đavo ne iskuša s desna pod vidom borbe za veru i da oslepimo i da se u nama pojavi mržnja prema nekome koga ne bismo nikako smeli da mrzimo. Da nam se pojavi mržnja prema onome prema od koga nama dolazi osvećenje. Preko koga nam Bog šalje blagodat. Da budemo mudri toliko da preispitujemo sebe, da se čuvamo mržnje. Svaka zloba u srcu, svako neprijateljstvo dovodi upravo do ovog slepila koje su imali fariseji. I sebe prispitujemo u ovim teškim vremenima, pojavljali li se u našim srcima neprijateljstvo prema nekome? Pojavljali li se u našim srcima neprijateljstvo i prema našem duhovenstvu? Da mi ne osuđujemo, da mi ne govorimo reči mržnje.
ispitajmo tu sebe, jer kakva nam je korist i da svu istinu ispovedamo, a da u srcima svojim gajimo neprijateljstvo i mržnju. Uvek misli dobre imajmo, uvek osjećanja dobra imajmo, negujmo taj mir, negujmo to rajsko stanje duše, čuvajmo se tog semena demonskog koja je zavist, tog semena demonskog koja je mržnja, neprijateljstvo, zloba, da ne oslepimo i da ne budemo kao ovi nerazumni fariseji. Gospod Bog da naš, da nam kroz reči svoga evanđelja da urazumljenje i osvećenje i da u Gospodu našemu mi nađemo i smirenje i krotost i da sebe ukrasimo svim onim hrišćanskim vrlinama. Amin.